Dobar dan, vrijeme je za Federaciju danas. Iz emisije izdvajamo. Minimalna satnica u metalskom sektoru povećana na 3,5 marke. Potpisan kolektivni ugovor između Udruženja poslodavaca Federacije i Sindikata metalaca Federacije. Zbog smanjenja obima poslovanja i gubitaka, 600 rudara rudnika Kreka bit će poslano kući, ali neće ostati bez primanja. Rudari najavljuju štrajk, proteste i tužbe. Iz Elektroprivrede tvrde da ovaj proces vodi ka ozdravljenju rudnika i da neće doći do njegovog gašenja. Okružni sud u Banja Luci poništio ekološku dozvolu za gradnju male hidroelektrane Samar na Kasindolskoj rijeci, na potezu Republički inspektorat. 26 godina od akcije Oluja. U Republici Srpskoj ovaj dan se obilježava kao sjećanje na žrtve zločina bez kazne, dok ga u Hrvatskoj proslavljaju kao dan pobjede i domovinske zahvalnosti. Obilježena je i 29. godišnjica ubistva 124 logoraša Omarske i Keraterma na Hrastovoj glavici kod Sanskog mosta. Počela je isplata julskih penzija i jednokratne novčane podrške penzionerima u Federaciji. Iz Federalnog zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje je rečeno da ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za juli iznose oko 233 miliona maraka. Najniža penzija iznosi 382, zagarantirana 478, a najviša 2174 marke. Jednokratna novčana podrška u iznosu od po 120 maraka isplaćuje se korisnicima penzija koji ostvaruju pravo do visine zagarantirane i zagarantiranu penziju, a iznos od 100 maraka korisnicima penzija koji ostvaruju pravo iznad visine zagarantirane penzije. Dobra stvar je što se koliko toliko pomaže ovoj populaciji, jer onaj ko nema, velika mu je marka. Loša stvar je u tome što je ovo jednokratna pomoć i ne ulazi u osnovicu za iduće povećanje penzija, odnosno usklađivanje. Zato znači ostajemo pri onom ranijem zahtjevu za vanrednim povećanjem penzija. Mislim da je to penzionerima samo zamajavanje očiju. Penzije treba povećati, a to sirotinje ni tablete ne mogu uzeti. Ovo je malo ponižavajuće dati jedan samo dodatak. Minimalna satnica sa 2 marke i 75 feninga je povećana na 3,5 marke u metalskom sektoru. To je omogućeno nakon potpisivanja kolektivnog ugovora između predstavnika Udruženja poslodavaca Federacije i Sindikata metalaca Federacije. U narednom periodu Udruženje poslodavaca će početi pregovore i sa drugim granskim sindikatima o povećanju minimalne satnice. Zaposleni u metalskom sektoru koji su do sada primali minimalni iznos plate imaju razloga za zadovoljstvo. Minimalna plata je bila 480, sad je 616 maraka u metalcima. Rezultat je to dogovora postignutog između Sindikata metalaca i Udruženja poslodavaca, iz kojeg poručuju da će im biti otežano poslovanje, a mnogima i opstanak ukoliko opterećenja na rad ostanu najveća u Evropi. Traže da doprinosi na platu ne budu viši od 30%. Sadašnji uslovi su od tih 1000 maraka, vlada uzima, odnosno država uzima preko 450, a radniku ide 550. Zamislite tu situaciju kad poslodavac uzme 1000 maraka u ruku, krene da je da radniku, a između se pojavi država i uzme gotovo pola od toga. Zapelo je u federalnom parlamentu u kojem se godinama čeka na usvajanje zakona koji bi olakšali poslovanje i regulisali ovu oblast. Vlada Federacije smatra da je neophodno prije toga usvojiti zakon o porezu na dohodak i zakon o doprinosima kako bi se omogućilo da ovaj put povećanje minimalne plate prači i povećanje primanja. Jer postojeći zakonski prijedlozi bi mogli omogućiti da ukoliko dođe povećanja minimalne plaće ne dođe do povećanja primanja radnika jer bi se mogao iskoristiti prostor kroz smanjenje toplih obroka itd. da se povećanje minimalne plaće anulira. Postizanje dogovora bilo je neminovno jer bi u suprotnom poslodavci ostali bez radne snage koja nezadovoljna uslovima rada u sve većem broju odlazi preko granice. Oni su prinuđeni sad po ovom pitanju pritiskom radne snage koja također je jedan od elemenata koji je izložen konkurenciji jer mi tijeli ne tijeli radna snaga koja tu ne nađe sebi hljeba, ona ode dalje traži hljeba.
Iste zahtjeve koje su na prvomajskim protestima tražili imaju i predstavnici drugih granskih sindikata. Nadaju se da će uskoro o njima započeti pregovore sa poslodavcima. Zahtijevamo također povećanje plate, s obzirom da smo mi u ovom sektoru imali satnicu koja je 2,31, za razliku od onih firmi naravno koji su imali pojedinačni kolektivni ugovor, jer to je bila najniža satnica i imali mogućnost da svojim pojedinačnim kolektivnim ugovorima u svojim kompanijama povećaju tu satnicu. Naravno tražimo veću satnicu, satnicu koju mi smo ranije 2019. tražili, također bila 3,5 marke. Vidjet ćemo da li je to moguće realizovati u narednom periodu. Troškovi života vrtoglavo rastu, a standard građana opada. Ukoliko nadležni ne budu imali dovoljno sluha za ove probleme, prizori iseljavanja porodica i radno sposobnog stanovništva ostaće naša svakodnevnica. Zbog smanjenja obima poslovanja i gubitaka, 600 rudara rudnika Kreka bit će poslano kući, ali neće ostati bez primanja. Više svakako znaju kolege iz Tuzle. Dino, o čemu je riječ i postoji li rješenje? Pa Jasmina, odluku o prekidu rada potpisao je vršilac dužnosti direktora Husein Trumić. Sindikalna organizacija ovog rudnika odluku smatra katastrofalnom. Stoga će organizirati štrajk i proteste. S druge strane, u Elektroprivredi tvrde da ovaj proces vodi ka ozdravljenju rudnika i da neće doći do njegovog gašenja. Ovo je odluka o prekidu rada zbog privremenog zastoja u proizvodnji i pada prihoda u rudniku Kreka. Direktno se tiče 30% radnika u organizacionoj jedinici Dubrave. Za vrijeme prekida rada radnicima će biti isplaćivano 60% osnovne plate, a na posao bi trebali biti vraćeni kada se steknu uslovi za normalan rad. U sindikatu tvrde da ova odluka nema uporište ni u jednom zakonskom aktu. U rudniku Kreka prosječna plata je 1082 marke. Možete zamisliti šta to znači za radnike koji 60% njih ne može zaraditi ni tu prosječnu platu. Odluka o prekidu rada vodi protestima i organizaciji štrajka koji je zakazan za 16. august, što u konačnici ima i potpunu obustavu proizvodnje. Vidjet ćete na koji način i kako će rudari Kreke odgovoriti, a podržani od svih rudara i sastava rudnika iz koncerna. Jer ovo ne ide. Kreka je pokusni kunić. U ogromnoj većini slučajeva smo u jednom rudarskom borbenom frontu. Mi nećemo odustati od borbe za minimum prava koja definisana su zakonom i podzakonskim aktima. U menadžmentu Elektroprivrede tvrde da ovakva odluka o prekidu rada ne može uzrokovati zatvaranje rudnika i podsjećaju da je rudnik Kreka u prošloj godini iskazao gubitak viši od 30 miliona maraka. Gubici su izraženi i u ovoj godini. I sve ove mjere u suštini su pokušaj da se rudnik Kreka spasi. Onaj koji kaže da su to mjere koje vode rudnik Kreka u gašenje, nažalost svojim aktivnostima čine to da rudnik Kreka ne da ode u gašenje, već da ode u stečaj. Sindikat oštro odbija ove mjere i poručuje rudarima da ima snage, znanja i moći da spriječi provedbu ovakvih, kako navode, nezakonitih, avanturističkih i inat odluka za koje nema opravdanja. A prošle godine zbog pandemije i nemogućnosti turističkih putovanja tokom većeg dijela godine, putničke agencije na području Tuzlanskog kantona jedva su opstale. Ove godine situacija se postepeno popravlja, ali će ključni biti rezultati ljetne sezone i broj zaključenih aranžmana za inozemstvo, rečeno je na sastanku u Kantonalnoj privrednoj komori Tuzla. Prihodi putničkih agencija na području Tuzlanskog kantona prošle godine su u odnosu na prethodnu pali za oko 60%. Aktuelni požari u Turskoj, Grčkoj i Egiptu mogli bi uz još aktuelnu pandemiju biti pogubni za ovu godinu, ako zbog dezinformacija dođe do masovnih otkazivanja aranžmana, tvrde u udruženju turističkih agencija. Niti jedan let nije otkazan, niti jedan hotel na Antalijskoj regiji nije ugrožen, Bodrum Marmaris je malo više zahvaćen, ali turisti nisu ugroženi. Ono što vidimo na medijima, to je unutrašnjost, to se tiče stanovništva, nažalost. Oživljavanje sajamskih aktivnosti također bi trebalo doprinijeti oporavku rada agencija. Sajmovi u Gradaščcu, Bihaću i Lukavcu uz pomoć Kantonalne privredne komore Tuzla bit će zato prva prilika. Obezbijedili smo besplatan prostor za sve naše članice zainteresovane za nastup na ova tri sajma. Mi ćemo sve odraditi, dakle pripremiti
sve što je potrebno za njihovu prezentaciju, predstavljanje njihovih proizvoda i usluga. Sajmovi su neprikosnoven način komunikacije, internet je ok, sve je u redu, bez živog kontakta vrlo teško. Iz udruženja turističkih agencija upozoravaju građane da su im planirani put ili eventualni povrat novca zagarantirani samo kod licenciranih agencija, kojih na području ovoga kantona ima 30-ak, te apeliraju na resorno kantonalno ministarstvo da na svojoj zvaničnoj web stranici objavi spisak takvih agencija. Jasmina, toliko o aktuelnostima sa područja Tuzlanskog kantona. Doviđenja. Dino, hvala tebi i ostalim kolegama iz Tuzle. A u sklopu mjera unapređenja privrede, grad Zenica protekle sedmice potpisao je 28 ugovora sa privrednim subjektima sa područja ovog grada. 100.000 maraka, kolika je vrijednost projekta, namijenjeno je razvoju postojećih obrta, mikro, malih i srednjih preduzeća. Jasmin Uzunović vlasnik je male porodične firme koja se bavi proizvodnjom igračaka, a koja je ostvarila bespovratna sredstva za razvoj obrta. Registrovali smo firmu prije godinu dana, otprilike u 2020. godini. Ovaj poticaj nam znači da proširimo proizvodnju, kupimo neke nove mašine. Poslujemo inkubator dole u poslovnoj zoni Zenca. Veoma mnogo znači za nabavku nove opreme, za unapređenje naših poslova. Programom mjera unapređenja ekonomskih aktivnosti za ovu godinu predviđeno je 200.000 konvertibilnih maraka. Dio novca usmjeren je i za realizaciju programa Moj prvi biznis. Osim direktne financijske podrške, grad kroz različite druge mehanizme u vidu inkubatora, ulaganja u poslovnu infrastrukturu, prvosodno poslovnu zonu Zenica 1, izdvaja značajna financijska sredstva za unapređenje postojeće dakle infrastrukture. Cilj ovakvih mjera je stvaranje pozitivne klime za očuvanje starih i otvaranje novih radnih mjesta, ali i razvoj konkurentnosti u oblasti privrede. U nastavku korona bilans, posljednja analiza uzoraka u našoj zemlji zabilježila je 82 pozitivnih na koronavirus, dok preminulih nije bilo. U federaciji su zabilježena 64 slučaja zaraze, u RS-u 17. Brčko distrikt bilježi jednog novozaraženog. Oko 12% punoljetnih stanovnika Zeničko-Dobojskog kantona do sada je vakcinisano, a radi se najvećim dijelom o onima koji su bili u prioritetnim grupama. Nema, međutim, zvaničnih podataka o broju građana sa ovog područja koji su vakcinisani van Bosne i Hercegovine, a procjenjuje se da je tu mogućnost iskoristilo oko 5.000 osoba. Sa pristizanjem značajnijih količina vakcina osigurani su uvjeti za masovnu vakcinaciju, saopćeno je iz kantonalnog kriznog štaba. Već 7 dana otvoren je poziv svima koji se žele vakcinisati, no na vakcinalnim punktovima pri domovima zdravlja u Zeničko-Dobojskom kantonu nema velikih gužvi. Skoro sve općine na području Zeničko-Dobojskog kantona imaju uslove, imaju već određene objekte i timove koji bi radili. S druge strane, preporučeno je da se formiraju i mobilni timovi koji bi mogli ići u neka udaljena područja. Prema podacima Instituta za zdravlje i sigurnost hrane koji koordinira procesom vakcinacije, do sada je u ovom kantonu jednu dozu vakcine primilo više od 34.500 građana, dok je potpuno vakcinisanih oko 21.000. U ovom kantonu revakcinisati se mogu i osobe koje su prvu dozu primile van granica Bosne i Hercegovine. Očekujemo do kraja augusta nekih između 80 i 100 hiljada doza vakcina, a procjenjujući broj ljudi koji žele da se vakcinišu, smatramo da će biti to sasvim dovoljno da možemo ponuditi i onima koji su prvu dozu primili negdje van Bosne i Hercegovine da revakcinaciju mogu uraditi ovdje. Zdravstvene vlasti Zeničko-Dobojskog kantona postavile su cilj dostići kolektivni imunitet do kraja septembra. Zato je potrebno vakcinisati najmanje 20% građana, budući da prema serološkim istraživanjima oko 42% stanovnika ovog područja ima razvijen imunitet. Kako će biti epidemiološka situacija i zdravstveno stanje na području Zeničko-Dobojskog kantona u dobroj mjeri zavisi od nas. U tom smislu pozivam ljude da se u većem broju vakcinišu, jer to je jedini pravi i najbrži put da presječemo ovu pandemiju. Novi val pandemije nas ne može zaobići, ali vakcinacijom i odgovornim ponašanjem koje podrazumijeva poštovanje propisanih mjera zaštite, posljedice se mogu ublažiti, naglašavaju zdravstveni stručnjaci.
U tužiteljstvu Bosne i Hercegovine do sada su formirana 22 predmeta na osnovu prijava, a zbog negiranja genocida. Za sada je poznato da je jednu od prijava podnio Čamil Duraković, predsjednik Skupštine općine Srebrenica, i to protiv novinara RTRS-a. Za ostale više detalja nema. Podsjetimo, iz državnog tužiteljstva ranije su najavili da će pratiti objave i javno iznošenje stavova pojedinaca, grupa ili udruženja u kojima se negira genocid, zločini protiv čovječnosti i ratni zločini u Bosni i Hercegovini. Inače, u periodu od 2014. do 2020. godine podignute su optužnice protiv 612 osoba za krivična djela ratnih zločina i teških kršenja međunarodnog humanitarnog prava. Na lokalitetu Hrastova Glavica kod Sanskog mosta obilježena je 29. godišnjica ubistva 124 logoraša logora Omarska i Keraterm, uz jasnu poruku da se stradanja Prijedorčana nesrpske nacionalnosti ne smiju nikada zaboraviti. Na obilježavanju je bila i naša bihaćka ekipa. Dalila? Na obilježavanju su bili Prijedorčani, ali i porodice ubijenih. Prirodna jama Hrastova Glavica predstavlja mjesto likvidacije i masovnu grobnicu gdje su najbrutalnije i mučki ubijani civili koji su prethodno preživjeli najstrašnije trenutke u logorima smrti Keraterm i Omarska. Na današnji dan prije 29 godina na ovom mjestu je zajedno sa 123 logoraša iz Prijedora ubijen i moj otac u 25. godini svog života i jako je teška spoznaja sve ono što znamo o ovom zločinu. A o zločinu na Hrastovoj Glavici sve se zna, tvrde porodice preživjelih. Međutim, posebno ih boli činjenica da za ovaj zločin još uvijek niko nije odgovarao. Preživjeli logoraši umiru, spomen obilježje stoji, a svi zajedno čekaju da tužilaštvo Bosne i Hercegovine konačno podigne optužnicu, jer prema informacijama koje imamo, istražne radnje su završene i predmet stoji u tužilaštvu. Doći ovdje i znati da su iz Prijedora, iz logora Omarska, dovezli 124 čovjeka koji su imali neku nadu da će preživjeti, da idu negdje u razmjenu, a njih su doveli ovdje u šumu i dovodili su ih po trojicu i strijeljali su ih pucanjem najčešće u zatiok. Porodice ubijenih logoraša godinama nisu znale šta se desilo njihovim najmilijim, sve do 1998. godine kada su ekshumirani posmrtni ostaci. Sad eto imam tri sina i volio bi da da dođu on ovdje, da vide gdje im mjesto. Pročitana su i imena svih ubijenih. Pored ostalog, sutra će biti organizirana komemoracija u znak sjećanja na stradanje logoraša u koncentracionom logoru Omarska u Prijedoru. Jasmina, toliko iz Bihaća. Doviđenja. Dalila, hvala tebi i našoj bihaćkoj ekipi. Prošlo je 26 godina od akcije Oluja predvođene hrvatskim snagama koja je trajala od 4. do 7. augusta. Ovom akcijom prognan je i ubijen veliki broj srpskog stanovništva iz Banije, Korduna, Like i Sjeverne Dalmacije. U Republici Srpskoj ovaj dan se obilježava kao sjećanje na žrtve zločina bez kazne, dok u Hrvatskoj ovaj dan proslavljaju kao dan pobjede i domovinske zahvalnosti. Služenjem parastosa u hramu Hrista Spasitelja u Banjoj Luci i polaganjem vijenaca na spomen obilježju, obilježena je 26. godišnjica stradanja Srba. Jutarnju tišinu i mir prekinulo su rafalne paljbe, zvuk jauka i miris spaljenih kuća. Granatiranjem područja nekadašnje samoproglašene Republike Srpske Krajine u 5 sati ujutru počeo je progon desetina hiljada stanovnika koje u kolonama, na traktorima, u kolima, kamionima ili pješke krenulo u zbijeg. Više od 250.000 Srba je protjerano, a više od 2.000 ubijeno u hrvatskoj vojno-policijskoj akciji Oluja. Izgledalo je užasno, izgledalo je izdrživo, ostali smo sami bez ikakve pomoći oružanih snaga bilo koje države. Narod se povukao i desilo se šta se desilo. Strašne žrtve, danas smo rasuti po cijelom svijetu i borimo se za vlastni život, za vlastni opstanak sami, isto kao što smo bili i 95. sami.
Advokat Slobodan Perić i sam protjeran kaže da se samo nekolicina Srba vratila na svoja ognjišta u Hrvatsku, ali i danas žive u strahu. Prema posljednjem popisu, Srba u Hrvatskoj ima oko 4%. Samim se život sveo da li neko dira ili ne dira. Ja mislim da to nije nikakav život, a uglavnom su to stari ljudi koji žive tamo, došli tamo, koriste penzije i čekaju da umru. Nema tu nekakvog života, nema Srba iz Hrvatske ni iz krajine više da negdje žive kao kolektiv. Dok se u Republici Srpskoj ovaj dan obilježava kao sjećanje na žrtve zločina bez kazne, u Hrvatskoj se slavi. Ovaj dan proslavljaju kao dan pobjede i domovinske zahvalnosti. Naravno da je značajno da se obilježavaju ovakve godišnjice, jer u prošlosti smo zaboravljali slične događaje pa su nam se ponavljali. Međunarodni sud pravde u presudi iz februara 2015. godine operaciju Oluja nije okarakterisao kao genocid, iako se vodio spor između Srbije i Hrvatske na Međunarodnom sudu pravde u Hagu i po toj vrsti tužbe. Za ove zločine bili su optuženi hrvatski generali Ante Gotovina i Mladen Markač, koji su u drugostepenom žalbenom postupku Haškog tribunala oslobođeni optužbe. Okružni sud u Banjoj Luci donio je odluku kojom je poništena ekološka dozvola za gradnju male hidroelektrane Samar na Kasindolskoj rijeci. Sud je utvrdio da je prekršen zakon prilikom izdavanja ove dozvole. Građani su se mjesecima borili da zaustave gradnju tri mini hidrocentrale na ovoj lokaciji. Sada je na redu Republički inspektorat koji treba ukloniti infrastrukturu postavljenu na lokacijama predviđenim za gradnju i provesti sudsku odluku. Težina ove presude sastoji se u tome što je Okružni sud usvojio apsolutno sve tužbene navode našeg udruženja na koje smo se pozivali. Okružni sud u svojoj odluci navodi da je odluka resornog ministarstva kojom su obnovili i obavljenu ekološku dozvolu nezakonita i nepravilna. Ova presuda za nas predstavlja jednu veliku pobjedu, jer mi od samog početka naše borbe ukazujemo na probleme koji su proistekli od već izgrađene mini hidroelektrane Podivić, kao i na propuste prilikom donošenja akata za mini hidroelektranu Samar. U Goraždu traje internacionalni festival prijateljstva. Iako je pandemija u mnogome uslovila dolazak brojnih gostiju iz cijelog svijeta, kvalitetnih kulturnih dešavanja ne nedostaje. Inače, ovo je 24. po redu festival koji na obalama rijeke Drine okuplja brojne umjetnike i kulturne radnike. Uprkos pandemiji zbog koje prošle godine festival nije održan, iz gradske uprave Goražda i Centra za kulturu ipak su odlučili da ove godine nastave sa festivalom prijateljstva koji je postao zaštitni znak kulturnih dešavanja u gradu na Drini. Ali nismo želi prekinuti tradiciju festivala, jer ovi ljudi to svake godine čekaju, čak i kalendar naši prijatelji čekaju da grad Goražde da bi došli ovdje, da bi bili s nama, podijelili ovu radost. Kao i prethodnih godina, posjetiteljima se nude brojni kulturni sadržaj, koncerti, pozorišne predstave, promocije knjiga. Nezaobilazna je i likovna kolonija koja je ove godine okupila manji broj slikara, ali je dobila epitet internacionalne. Iz Nikšića, Pljevalja, Visokog Sarajeva, Srebrenika, imamo desetak tih dobrih slikara sa Van Goražda i naravno priključili su nam se i naši slikari. Ni ljubitelji pozorišne umjetnosti nisu ostali uskraćeni. Hvale vrijedan nastup imali su članovi večernje scene amaterskog pozorišta Doma kulture Prijepolje, koji su se goraždanskoj publici predstavili sa pozorišnim komadom Hanibal podzemni. To smo htjeli da pokažemo prije samo da nije sve u novcu, već da su dosta drugih stvari i nas mogu da nas čine srećnim, kao što je ljubav, prijateljstvo i tako dalje, a da je novac skroz nebitan u ovom prolaznom životu. Zbog poznate situacije sa pandemijom, ove godine festival traje 6 dana, a svečano zatvaranje planirano je za sutra. Snažno nevrijeme pogodilo je područje Banja Luke jutros oko 7 sati. Iako je trajalo kratko, iza sebe je ostavilo polomljene grane, prevrnute kontejnere i kioske, te napravilo probleme u saobraćaju. Pojedina mjesta su ostala bez struje. Olujno nevrijeme zahvatilo je i područje općine Travnik. Prema prvim informacijama iz policijske uprave, u nevremenu koje je trajalo tek 20 minuta, na nekoliko lokacija u centru grada iščupano je drveće koje je pričinilo materijalnu štetu. U Federaciji danas toliko. Hvala na pažnji i povjerenju. Ugodan ostatak dana.